Prema njegovim rečima, od tog broja je 29 dijela opšte kriminaliteta, 5 iz oblasti zloupotrebe narkotika, 5 dijela privrednog kriminaliteta i 1 dijelo iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, a koeficijent njihove ukupne rasvjetljenosti je 72%. Terzić je istakao da je za 52% manje krivičnih dijela protiv imovine i da je evidentirano 48% manje povratnika u izvršenju krivičnih dijela. Predstavljajući rezultate rada policijske uprave Bijeljina u januaru, on je naveo da su 2 lica uhapšena na osnovu centralne potjernice, 2 po osnovu raspisa o traganju, dok je 1 lice uhapšeno na osnovu međunarodne potjernice. Izdvojio bih podatak da je tokom mjeseca januara iz saobraćaja isključeno 217 vozača, od čega 173 vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola, 12 zbog upravljanja vozila pod dejstvom narkotika, 26 zbog upravljanja bez položenog vozačkog ispita, dok je 6 vozača zbog upravljanja vozilom za vrijeme trajanja zabrane. Stanje na području policijske uprave Bijeljina u mjesecu iza nas, s obzirom na navedene prezentovane statističke pokazatelje, možemo ocijeniti kao zadovoljavajući. Načelnik sektora kriminalističke policije Srđan Gajić rekao je na konferenciji za novinare da su u oblasti privrednog kriminaliteta otkrivena 2 dijela više nego u januaru lani, ukupno 5, a materijalna šteta pričinjena ovim dijelima je 12,2 miliona maraka. Također, evidentirana su i 3 krivična dijela koruptivnog karaktera. Pošto smo u ranijim nekim izlaganjima pozivali privredne subjekte da vode računa o svojim transakcijama putem mailova, možemo da istaknemo da smo tokom januara mjeseca rasvijetlili i podnijeli krivičnu prijavu, odnosno izvještaj nadležnom tužilaštvu zbog krivičnog djela kompjuterska prevara za krivično djelo koje je prijavljeno 8. novembra 2019. godine policijskoj upravi. Što se tiče krivičnog djela razbojništva, počinjenog tokom januara mjeseca 2021. godine, možemo reći da smo određenim metodama, operativnim radom došli do izvršilaca. Bitno je da istaknemo da su najveći doprinos dale i ove kamere koje smo postavili. Gajić je još naveo i da je u januaru otkriveno 5 krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe narkotika i tužilaštvima prijavljena 3 lica, a samo u posljednjoj akciji na području Pelagićeva i Šamca policija je zaplijenila više od 880 grama marihuane i bit će podnesen izvještaj protiv 2 lica nadležnom tužilaštvu u Doboju. Prema podacima policijske uprave Bijeljina, zbog narušavanja javnog reda i mira, u januaru su evidentirana 54 izvršioca, od kojih su 12 žene, a najveći broj narušavanja javnog reda i mira i dalje je na ulicama i trgovima i u ugostiteljskim objektima ili njihovoj neposrednoj blizini.